Bizantija. Bizantija je naziv za istočno rimsko carstvo u periodu srednjeg vijeka. Bizantinci su sebe nazivali Romejima, odnosno Rimljanima, a svoju zemlju Romejsko, odnosno Rimsko carstvo. Centar ove države bio je u Konstantinopolju, gradu koji je car Konstantin 330. godine osnovao kao drugu prestonicu carstva. Stanovništvo Bizantije je bilo raznoliko, ali su svi oni sebe nazivali Romejima. Bizantija je počivala na tri osnove bez kojih je ne možemo zamisliti. Rimsko državno uređenje, helenistička kultura i hrišćanska religija. Car Justinijan 527. do 565. godine je pokušao obnoviti Rimsko carstvo. On je uz pomoć snažne vojske i sposobnih generala Velizara i Narzesa osvojio Italiju od Ostrogota, Sjevernu Afriku od Vandala i dijelove Španije od Vizigota. Pored pokušaja obnove Rimskog carstva, Justinijan je ostao poznat po zakoniku, koji je donio i podizanju crkve Aja Sofije, odnosno Svete Sofije. Bizantija je kroz svoju dugu istoriju morala da vodi mnoge ratove, kako na istoku, tako i na Balkanu. U 7. vijeku najveću opasnost predstavljali su Persijanci i Avari. Carstvo je iz krize izbavio čuveni car Iraklije od 610. do 641. godine, koji je reorganizovao vojsku i uveo novo, tematsko uređenje. U njegovo vrijeme Bizantija poprima sve više grčka obilježja. Iraklije je pobjedonosno završio rat sa Persijom, ali se nedugo zatim pojavio novi neprijatelj, Arabljani. Iako su Arabljani nekoliko puta opsjedali i sam Carigrad, Bizantija se uspješno odbranila, najviše zahvaljujući tajnom oružju, grčkoj vatri. Nakon perioda unutrašnje krize i vjerskih sukoba, Bizantija je ponovo ojačala za vladavine cara Vasilija II. Od 976. do 1025. godine. On je uništio državu makedonskih Slovena u središtu Balkana. Tu je osnovao nekoliko tema, pa se granica carstva ponovo vratila na Dunav. U 11. vijeku Bizantiji su zaprijetili novi neprijatelji. Normani su srušili ostatke bizantijske vlasti u Italiji. Turci Seldžuci na istoku su odnijeli veliku pobjedu u bici kod Manzikerta 1071. godine, nakon čega su osvojili Malu Aziju. Sa ivice propasti carstvo je uzdigao car Aleksije I. Komnin od 1081. do 1118. godine, osnivač dinastije Komnin. Njegovim zaslugama u Bizantiji se učvrstila posebna vrsta feudalnog posjeda, pronija. Pronija nije bila nasljedno, već uslovno dobro, na kojima su radili zavisni seljaci parici. Tokom 4. krstaškog pohoda 1204. godine, vitezovi krstaši sa zapada su osvojili Bizantiju i na njenom tlu stvorili Latinsko carstvo. Ipak, Bizantija nije potpuno nestala. Na periferiji su se održale manje romejske države, Nikejsko i Trapezunsko carstvo u Maloj Aziji i Epirska despotovina na Balkanu. Iz Nikejskog carstva je obnovljena Bizantija i 1261. godine Latini, kako su nazivali krstaše, su protjerani. Novi car obnovljene Bizantije postao je Mihajlo VIII. Paleolog. On je uspostavio posljednju dinastiju, Paleologa, tokom čije vladavine je došlo do posljednjeg kulturnog uspona koji nazivamo Renesansa Paleologa u 14. i 15. vijeku. Zadnje vijekove postojanja Bizantija je bila država drugog reda, svedena od strane neprijatelja na Carigrad sa okolinom, Peloponez i ostrva u Egejskom moru. Nakon dvomjesečne opsade grada, 29. maja 1453. godine, Turci su pod komandom sultana Mehmeda Osvajača zauzeli Carigrad. U odbrani prestolnice poginuo je i posljednji vizantijski car, Konstantin XI. Paleolog Dragaš. Ovo je bio kraj hiljadugodišnjeg vizantijskog carstva.